Odluka da lider pokreta Evropa Sad Milojko Spajić bude mandatar za sastav 44. vlade izraz je demokratske izborne volje građana, poručuje poslanik te partije Vasilije Čarapić. Od mandatara Spajića očekujemo da što prije sastavi vladu koja će naravno biti utemeljena na principima koji se baziraju na brzom članstvu Crne Gore u Evropskoj uniji, jakom životnom standardu građana i jačanju vladavine prava, odnosno borbe protiv korupcije i organizovanog kriminala. Čarapić se osvrnuo i na konsultacije kod predsjednika države koje su trajale dvije sedmice. Svi politički subjekti su imali priliku da iskažu svoje stavove i na neki način je to doprinulo dodatnom legitimitetu gospodinu Spajiću da sutra sastavi tu vladu. A ko će sve činiti 44. vladu nije poznato. Iz koalicije za budućnost Crne Gore smatraju da izvršnu vlast treba da čini 30. avgustovska većina. Tačnije, navode da su pobjednici ovih izbora Pokret Evropa Sad, za budućnost Crne Gore i Demokratska Crna Gora. Ove tri koalicije bi trebale da čine osnov te nove vlade i partije koje su u ovim konsultacijama se odlučile da budu u budućnosti dio ovog političkog programa, bez obzira što su u prethodnom periodu bili sa Demokratskom partijom socijalista. Demokrate Alekse Bečića još jednom su podcrtale podršku Spajiću te poručile da vlada treba da bude izabrana prije zakonskog roka. Da je odluka da se Spajiću dodijeli mandat logična, poručuju i socijaldemokrate, te pozivaju mandatara da formira kredibilnu vladu. A da bi vladu trebalo da podrži ne manje od 49 poslanika, ranije su ukazali iz SNP-a, Ujedinjene Crne Gore kao i Civisa. Neke od manjinskih partija najavile su da neće biti dio vlade ako u njoj bude koalicija za budućnost Crne Gore, a iz ove koalicije navode da je važno da ova vlada bude održiva. Očekujem da to bude stabilna vlada, očekujem da bude preko 50 poslanika. Današnja odluka predsjednika Jakova Milatovića da mandat za sastav nove vlade povjeri lideru PES-a Milojku Spajiću očekivana je i važno je da Crna Gora dobije novu izvršnu vlast, kazao je portparol Bošnjačke stranke Adel Omeragić. Na ovaj način je i uvažena izborna volja građana. Dakle, sada je na gospodinu Spajiću da u razgovoru sa političkim subjektima razgovara oko programskih načela buduće vlade. Ono što je važno jeste da Crna Gora dobije novu vladu koja će predano raditi prije svega na jačanju standarda građana naše države. Da li mandatar mora postati premijer, znaćemo u narednih 90 dana, dokada Spajić ima ustavni rok da formira vladu.